Rast cena u drugom delu 2010. godine, kako objašnjava guverner u intervju za nedeljnik Ekonomist, delom je prouzrokovan naglim smanjenjem referentne kamatne stope i obavezne rezerve. Prema njegovoj oceni, inflacija u Srbiji krajem ove godine neprihvatljivo je visoka, među najvišim u Evropi. U 2011. prema procenama ekonomista situacija neće biti ništa bolja. Biće teško da se stopa inflacije održi u planiranim okvirima. Bojim se da to neće biti tako, što potvrđuju i prognoze Narodne banke Srbije, gde oni očekuju da u prvom kvartalu možemo očekivati čak rast inflacije na godišnjem nivou do 12-14%, sa prosto očekivanjem da inflacija padne u drugom delu godine i da ipak se približe, da kažemo, nivou projektovanja. Ja mislim da ipak to neće biti tako. Verujem da će stopa inflacije biti između dvocifrane i ove projektovane. Međutim, kako kaže ekonomista Centra za novu politiku Goran Nikolić, građani bi trebalo malo bolje da žive u 2011. imajući u vidu blagi oporavak privrede. Na osnovu trendova spoljnotrgovinske razmene, industrije, BDP-a, kao i trgovine na malo, i imajući u vidu da možemo očekivati relativno visok priliv stranih direktnih investicija, pre svega po osnovu privatizacije Telekoma u 2011. godini, možemo očekivati da će 2011. godina biti nešto bolja. Dakle, za običnog građana to znači blago veći standard. Najveći problem je, istina, predstavlja zaposlenost i postoje nagoveštaji da se ona stabilizuje. Kreditna aktivnost banaka u narednoj godini, kažu u Udruženju banaka, u najvećoj meri zavisiće upravo od situacije u privredi, a blagi rast interesnih stopa na svetskim tržištima trebalo bi da zaustavi pad kamata u Srbiji. Ne vidim neke elemente na osnovu kojih bi se sada ta promjena dogodila, dakle da se poboljša naš kreditni rejting, a to znači da se smanji rizičnost, da se naše banke tamo zadužuju u inostranstvu na stranim tržištima pod povoljnim uslovima i da te kredite onda pod povoljnim uslovima ovdje plasiraju. Dakle, ne možemo to očekivati. Sada na svetskim tržištima postoji blagi rast kamatnih stopa. Mislim da ta tendencija će uticati da kamatne stope ovdje prestanu da padaju i nadam se da neće početi da rastu. U februaru 2011. godine, prema najavama stalnog predstavnika Međunarodnog monetarnog fonda za Srbiju Bogdana Lisovolika, na redu je 7. runda pregovora o stand-by aranžmanu MMF-a sa Srbijom. Glavna tema razgovora biće makroekonomski elementi programa, uključujući i fiskalne ciljeve, kaže Lisovolik u intervju za Politiku. Nakon što program istekne sredinom aprila, Lisovolik očekuje da MMF nastavi saradnju sa Srbijom.